Istočna Bosna u očima učenika. Na mjestu gdje se planine razdvajaju u prostranu kotlinu stoji kameni 500 godina star most sa 11 lukova širokog raspona, poznatiji svima kao na Drini ćuprija. Most je dug oko 250 metara i širok oko 10 metara. Ljepota ovog mosta krije duboke i bolne tajne, nezamislive. Pokolj u Višegradu bio je ratni zločin kojeg su počinile srpske postrojbe na početku rata u Bosni i Hercegovini, u proljeće 1992. godine, kada je započeo cijeli niz etničkih čišćenja i masovnih ubistava bošnjačkih civila u Višegradu. Za Vidovdan 1992. godine skupina od 70 Bošnjaka je zaključana u kući na Pionirskoj ulici. Granata je ubačena u kuću te ubila nekoliko njih. Potom je zgrada zapaljena, a ljudi unutra su izgorjeli do smrti. 59 osoba je ubijeno u kući, uključujući 17 djece u starosti od 2 dana do 14 godina. Možete li samo zamisliti te patnje ljudi koji gledaju jedni druge, bespomoćni da pomognu i sebi i drugima, zaključani, obeshrabljeni. Ipak, mislim da bi bilo bolje da krenemo iz početka. Ja sam učenik Perzijsko-bosanskog koledža sa internatom i počet ću priču sa našom dobro isplaniranom terenskom nastavom na koju smo išli 26. maja 2021. godine sa ranim početkom od 6 sati. Naša prva destinacija je bio nacionalni spomenik Sutjeska. Samim tim vam želim ispričati o dešavanjima koja su zadesila muslimane tokom posljednje agresije na Bosnu i Hercegovinu. U 6:20 ako smo trebali krenuti, u 6 imaš. I trenutno gledamo prirodu, pogled je predivan. Puno šuma, puno planina, brda, veoma malo kuća, ljudi, većina spava, svi smo umorni. I veoma je naporan put, ali je pogled predivan. I veoma drago što smo krenuli. Znači upravo stižemo jutarnji sati, 9-15 sati, Foča, Tjentište, spomenik. Odmah Nacionalni park Sutjeska, gdje ćemo imati terensku nastavu za naše učenike, profesore, goste, učenike iz Đelstana. Evo da se tu negdje još parkiramo i onda ako da idemo lagano prema spomeniku. Grad Foča. Od 21.000 Bošnjaka u Foči nakon agresije, ubijanja, protjerivanja i masovnih silovanja, paljenja, ostalo je tek 60 muslimana, odnosno Bošnjaka, od kojih je 12 djece te 7 onih koji pohađaju mektepsku nastavu. Aprila 1992. godine srpske snage zauzele Foču, uslijedila je kampanja terora i ratnih zločina nad nesrpskim stanovništvom ove opštine. Počinjena su mnogobrojna ubijstva. Građani nesrpske nacionalnosti su zatočavani i zlostavljani, njihova imovina pljačkana i uništavana, a kulturni i vjerski objekti rušeni. Procjenjuje se da su u Foči u vremenu između aprila 8. aprila 1992. godine u Foči poginuo je policajac Abid Ramović, komandir ratne stanice policije Foča i prva žrtva agresije u Foči. Poginuo je pokušavajući da spasi ženu ranjenu snajperom u Igmanskoj ulici na izlazu iz Foče prema Goraždu. Dušmanima nije bilo važno da li su to bogomolje, sveta mjesta, svete građevine, porušiše sve. Od džamije konjušnicu napraviše, kakva li su njihova srca bila.
12 džamija bijaše u Foči, a samo su 3 do sada obnovljene. Atik Ali Pašina džamija spaljena, ali ne do temelja, a plamen dušmana osta vidljiv na kamenu mihraba koji je od njihovih grijeha pocrnio. Aladža džamija ili Šarena džamija ili džamija Hasana Nezira sagrađena je 1549. godine. Gradio ju je bliski saradnik Mimar Sinana i njena najveća vrijednost je što su sve kasnije džamije građene oslanjajući se na ideju Aladža džamije. Aladža džamija predstavljala je jedno od najznačajnijih graditeljskih ostvarenja i bila je jedan od najbolje proporcioniranih objekata, objekat koji je imao izvorno sačuvane unutarnje dekoracije kojem se od početka pripisivala izuzetno velika simbolička vrijednost. Aladža džamiju su do temelja srušile srpske vlasti u avgustu 1992. godine. Andrej Andrejević, stručnjak iz Beograda, profesor historije umjetnosti, napisao je knjigu u kojoj su sačuvani svi podaci i snimci Aladža džamije, uključujući i temeljne crteže svakog od detalja. Ovo je jedan od objekata za koji rekonstrukcija ni na koji način nije dovedena u pitanje. Radi se o objektu izuzetne vrijednosti prema svim međunarodnim poveljama, objektu koji je potpuno dokumentiran i koji je u fragmentima pronađen. Nažalost, kao i sve ostali džamije, ona je doživjela tu sudbinu miniranja i prethodno su srušili svih 11 džamija i nju su ostali kao zadnju. I nju su srušili na srpski praznik Ilimdan ili Aliđur. Dakle, 2. augusta 1992. godine kao zadnji džam nju su ostavili. Toliko su eksploziva u nju utrpali, unijeli prilikom njenog rušenja i miniranja. Nijedan prozor, nijedna vrata u radijusu od 300-400 metara nije ostao u svom štopu. Tako da su njeno kamenje nalazili u gornjem polju, dakle to je onaj dio iza Careve džamije, u produžetku. I njeno kamenje su odvukli na obale rijeke Drine. Su nađene 2 deponije njenog kamenja. Ni to ne bismo našli da nismo imali dojavu o masovnoj grobnici ubijenih Bošnjaka i prva tačka kad je zalovila izvadila je kamen Aladže. I to je bilo njeno simbolično ponovno rađanje. I tad je krenula prikupljanje njenog kamenja, negdje 2006-2007 i konačno završena 4. maja 2019. godine. I ono što nas posebno radi jeste što smo uspjeli Aladža džamiji vratiti njenu prvobitnu ulogu, a to je da ona bude Božja kuća, gdje će se slaviti Allahovo ime, gdje će se samo Allahu padati na seđu. Careva džamija, odnosno Sultan Bajezida Valije II. Džamija, nalazi se u samom centru Foče. Pripada među 30-ak carskih džamija u Bosni i Hercegovini. Sultan Bajazid II. Je jedini sultan po kojem su nazvane 2 džamije u Bosni i Hercegovini. Preko 2.000 Bošnjaka je ubijeno. Foča je grad sa najviše ženskih registrovanih logora, kazamata koji su bili namijenjeni za sistematska silovanja, tako da nijednu zgradu, nijedan objekat ne možete pogledati, a da ne posumnjate ili da već znate da je to bilo mnogo žena. Foča je grad sa najviše ubijenih žena u protekloj agresiji.
procentualno najviše žena je ovdje u Foči stradalo. Foča je grad sa najviše osuđenih ratnih zločinaca upravo za sistematsko nasilje. I dan danas još pored tih 2.500 mi tragamo za još 627 posmrtnih ostataka koji nikada nisu pronađeni pod ove protekle agresije. Mi činimo sve napore da to preko raznih naših udruženja, naših rata, naših poznanstvenih koje imamo sa nekom drugom stranom, koji imamo korektne odnose, da pronađemo i da nađemo ti ljudi svoj. U središnjem gornjem toku rijeke Drine nalazi se Goražde, jedan od najljepših gradova u ovom dijelu naše zemlje, privredno, administrativno i kulturno središte općine Goražde i Bosansko-Podrinjskog kantona. Goražde kao naselje relativno je staro. Kao trgovačko naselje, Goražde se spominje 1379. godine kada se trgovalo sa Dubrovnikom i kada su Dubrovčani imali svoje ispostave na svim važnijim drumovima u ondašnjoj Bosni, pa je takva ispostava postojala i na mjestu današnjeg Goražda. Goražde je jedini bosansko-hercegovački grad na Drini koji se uspio odbraniti u ovom ratu, a tako on sam i svi njegovi branitelji s pravom nose naziv heroji. Imali smo predavanje učenika ispred Kajseri džamije, a zatim smo otišli u muzej ratnih dejstava gdje smo imali predavanje o snalaženju i odbrani grada Goražda u posljednjoj agresiji. U kojem smo bili zapravo odmah na početku, osjećeni bez vode, bez struje, bez hrane, bez dotoka ičega i čak goloruki, što ćete vidjeti unutra, kako smo zapravo predmete tokom rata pravili i kako smo se zapravo snalazili sve to vrijeme. Saznali smo o tome kako ljudi nisu imali oružje da se brane. Oni smo se mi zapravo na početku rata branili. Na ovoj strani Nisu imali sklonište, hranu, ali su se snalazili. Ručno pravili puške, kolutove i krugove za struju da bi čuli glas svojih najmilijih, barem na trenutak, da znaju da su živi. A isto tako i da bi dobili informacije koje su bile ključne za njihovo spasenje i za njihov opstanak. preraženo ulje, negdje se stavljalo zapravo ulje od, ne znam, ono koje je kuhinjsko ulje, ako ga je bilo, negdje se stavljala i smola i slično, tako da smo se ovdje na različite Poslije toga smo otišli do mosta Alije Izetbegovića. On je sagrađen tačno iznad temelja starog kamenog mosta u Goraždu, koji je datirao još iz doba Osmanske uprave nad Bosnom. Stari kameni most je sagrađen 1567. godine, 11 godina je stariji od onog višegradskog, a gradio ga je Lutvi Bek Deović iz čuvene fočanske familije. Bio je to prelijep most sa 5 lukova, međutim, zbog kobne greške koju su napravili njegovi graditelji, nije odolio vremenu. Naime, kamenorezci koji su kopali kamen nisu ispoštovali jednu prirodnu proceduru. Trebali su kopati još najmanje 20 koraka u utrobu zemlje kako bi dobili dovoljno kvalitetan kamen. Umjesto toga, oni su uzimali kamen sa površine i ugrađivali ga u temelje ovog prelijepog mosta. Rezultati toga su se pokazali već u prvim decenijama nakon njegove izgradnje, jer je Drina malo po malo otkidala dijelove mosta i tako ih nosila. Tako da je ovaj most kroz vrijeme neprestano obnavljan, sve dok se napokon nije izgradio novi most. I dan danas kada se siđe na obalu Drine, ispod novog mosta mogu se vidjeti ostaci temelja onog starog, kamenog. Bitno je napomenuti da se ispod sadašnjeg mosta nalazi alternativni prijelaz koji je sagrađen u toku agresije na našu državu. Obzirom da je vojna baza bila na jednoj strani grada, a bolnica na drugoj, takav prijelaz je bio neophodan, upravo iz razloga što su snajperi neprestano nadzirali most, tako da nije bilo druge opcije u prebacivanju civila i ranjenika te materijalno-tehničkih sredstava.
Zaim Imamović, vojnik, komandant, ugled i ponos, a na posljedku samo čovjek. Malo je Zaima Bosna imala u odnosu na zlo koje se na nas ručilo, a ipak dovoljno da se dušmaninu prkosi, da se odolijeva i da se vijekovima postoji. Znaš li, Drino, koliko te Zaim volio? Znaš li, Drino, da je zajedno s tobom vremenu odolio? Jer on je šehid, ako Bog da, a šehidi su živi i nikada ne umiru. Zaim Imamović je rođen 22. aprila 1961. godine u selu Poratak, općina Goražde. Nakon završetka osnovne škole u rodnom mjestu, završio je Vojnu gimnaziju u Beogradu 1980. godine, a potom i Vojnu akademiju 1984. godine. Početkom prvih ratnih sukoba oko Foče ilegalno je napustio kasarnu u Lukavici 8. aprila 1992. godine i došao u Hrasnicu gdje se priključio snagama lojalnim vladi Republike Bosne i Hercegovine. Dana 10. aprila sa grupom dobrovoljaca preko Igmana i Grebka došao je u Goražde. Polovinom aprila 1992. godine Foča je bila zauzeta od strane jedinica Vojske Republike Srpske, ali u slobodnom dijelu općine u Ustikolini Imamović je organizovao otpor sa ciljem sprječavanja prodora neprijatelja niz rijeku Drinu ka slobodnim goraždanskim prostorima. U rejonu Preljuće i dijela fočanskog sela Zebine šume organizovao je odbranu Goražda. Nedugo poslije toga u maju osnovana je prva Drinska udarna brigada, čiji je komandant postao Imamović. Prilikom odlaska na mjesto komandanta prve Drinske brigade na rastanku sa majkom govori: puno je bilo odlazaka, ali ovaj danas je najteži. Ovog bosanskog ratnika krasilo je viteštvo i ugled, nepresušna hrabrost i volja koja se napajala željom za zavičajem i Drinom. Poginuo je 9. oktobra 1995. godine. Ranio ga je geler zalutale četničke granate i pogodio ga je tačno u njegovo veliko junačko srce. Nekoliko dana prije pogibije Imamović je ranjen 6. put, ali to ga nije spriječilo da opet uzme pušku. Pobjegao je, priča se, tada svojim pratiocima i ljekaru, te otišao na liniju među svoje borce. Ajde, Allah emanet. Nemoj me zezati, ajde. Nemoj me zezati. Ajde. Ti ćeš otići Boga. Neću, ajde Boga. Doću, i ako odem vratit ću se. Ha? Pa vrati, nego šta? Od svih nas u kući ostala još jedino majka koja je puno godina ovdje u ovom selu prkosila i održavala ognjište, a danas reče: vi idite ako morate da idete, ali ja neću odavde, ja ću ovdje ostati. Puno je bilo odlazaka, ali ovaj danas je najteži. Ipak, ja se nadam da
ću se vratiti i majci, a i ovoj Drini dolje iza ovog brda. Sada se vraćamo Višegradu, našem gradu, krvlju obojen. Sa svih strana obasutim kricima bespomoćnih. U Višegradu je registrovano oko 1760 žrtava, od kojih je bilo 100-tinjak djece, a sama Višegradska ćuprija rušena je više puta kroz historiju i svaki put je kao pobjednik izlazila. Svaki put je volja pobjedila i ćuprija se uzdizala. Ljepotom svojom je ordamila i glasno dušmanima kazivala da nema smrti dok je Allah ne odredi. Ljudi bijaše dovođeni, kasapljeni, ubijani, mahom Drini bacani. A Drina jadna, primorana, bezbroj suza isplakala, trgala se, povijala, što kosti je progutala, a čeljadi pogušila, braću sestre razasula i sinove otrgnula, golem jad je iznjedrila. Ali ona kriva nije, ona teče godinama, grobnica je sad postala, da se brani nije znala. Poslušaj me dobro sine, sjetuje me majka Drina, od izdaje još gore je da zavlada muk, tišina. Zato poruku ti ponesi, brani je od zaborava, jer krvava bit će Drina, ako budan narod spava.